Rusija, za razliku od Sjedinjenih američkih država, ispunjava sve međunarodne obaveze u borbi protiv klimatskih promjena, poručila je potparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova. Zaharova je na taj način prokomentarisala kritike koje je američki predsjednik Joseph Biden izneo na račun Rusije i Kine zbog toga što njihovi lideri nisu prisustvovali samitu o klimatskim promjenama u Glasgowu. Za razliku od naših američkih kolega, Ruska federacija energično i naglašavam dosljedno ispunjava sve obaveze koje ima prema okvirnoj konvenciji Ujedinjenih nacija o klimatskim promjenama i Pariskom sporazumu. Čudno je čuti takve stvari od Sjedinjenih američkih država, imajući u vidu krajnje nesistematičnu i haotičnu politiku koju Vašington vodi u ovom polju, navela je Zaharova. Kako je dodala, prema procenama Rusije i Kina ima konstruktivan stav prema čitavom nizu pitanja iz globalne agende o klimatskim promjenama. Zaharova je rekla da je Rusija jedna od lidera u globalnom procesu dekarbonizacije i da je postavila cilj da postigne neutralnost ugljenika do 2060. godine, prenosi TASS. Biden je na samitu kritikovao Kinu i Rusiju da nisu učinile dovoljno za rešavanje krize koju izazivaju klimatske promene. Mi smo se pojavili i time uticali na to kako ostatak sveta vidi Ameriku i njene lidere. To je ogroman problem, a oni su na to okrenuli glavu. Kako mogu da urade to i nazove sebe velikim vođama, rekao je Biden na samitu, prenosi CNN. Kineski predsjednik Xi Jinping i ruski predsjednik Vladimir Putin nisu prisustvovali klimatskom samitu Ujedinjenih nacija u Glasgowu, koji se smatra najvažnijim međunarodnim pregovorima o klimi poslednjih godina.